Reklamne table postavljene su u skladu sa zakonom o oglašavanju i na osnovu odluke o oglašavanju koju je osvojila Skupština grada, rekao je Radivojević i dodao da su table postavljene po uzoru na veće gradove. U planu je postavljanje tabli na 26 lokacija u gradu. Naše preduzeće za upravljanje putevima urbanističkog planiranja i stanovanja izradilo je plan postavljanja sredstava za oglašavanje na teritoriji grada Subotice u skladu sa uslovima Međuopštinskog zavoda za zaštitu kulture u onim delovima gde se ta sredstva za oglašavanje nalaze u zoni zaštite. Naravno da je ideja da grad prihoduje u budžet od i ovih i ostalih sredstava za oglašavanje. Konkretno od ovih City Lightova grad na godišnjem nivou planira da prihoduje nešto preko milion dinara.